Dok smatram Saw franšizu najboljim modernim horror serijalom, Conjuring serijal Jamesa Vana i svemir koji je kreiran i polako napreduje dalje po uzoru na superherojske dijeljene svemire s kojima je Van ovdje inspiriran mi je odmah iza. Naravno, i Saw je u osnovi Vanova kreacija, tako da je čovjek stvarno postao centar američkog horora novog tisućljeća. Ja sam osobno malo u zaostatku sa filmovima ovog svemira i nisam još pogledao skoro niti jedan spin-off iz istog svemira, osim centralne trilogije i filma The Nun koji sam pogledao kao pripremu za ovaj treći dio. Conjuring 1 je bio vrlo dobro i jezivo odrađen horor prema istinitoj priči sa gomilom jezivih trenutaka i fantastičnim glumcima odobranima za Lorraine i Eda Warrena, te izvrsnom režijom Jamesa Vana. Inače rekao bi da gotovo sve što on takne ispadne u najmanju ruku jako dobro, a često i fantastično, bili to filmovi ili serije. Nastavak je meni osobno još bolji od prvog dijela sa izvrsno stvorenom jezivom misterijom, iako mi je bio nekako previše sličan prvom filmu i možda imao malo slabiji kraj, odnosno konačno razrješenje. I s obzirom na negativca u tom filmu odmah sam poželio pogledati spin-off The Nun i zapravo mi se i taj film jako svidio. Treći Conjuring je naravno opet prema stvarnom poznatom događaju i suđenju sa obranom da je krivac demonska opsjednutost, ali za razliku od prethodna dva ovaj film nije režirao Van, već Michael Chavez, koji je prije toga već imao izlet u Conjuring svemir svojim prvim filmom The Curse of La Llorona, koji još nisam pogledao, tako da o njemu mogu suditi samo prema ovom filmu. Iskreno, meni je ovaj odmak od stila prethodna dva filma i to i u režiji u priči baš pasao. Drugi dio mi je i dalje najbolji, ali malo drugačija priča ovoga i pravi negativac u odnosu na prethodne koji su bili striktno o duhovima mi je bio pravo osvježenje. Film se događa u 80-ima i prati slučaj ubojstva stanodavca kojega je izvršio mladić Aaron Johnson, a koji se na sudu branio demonskom opsjednutošću, te da osobno nije kriv za ubojstvo. Nedugo prije toga ubojstva mlađi brat njegove djevojke je prošao neuspjeli egzorcizam i obrana se bazirala na tome da je demon skočio u njega. U egzorcizmu su sudjelovali naši Ed i Lorraine Warren koji dalje pokušavaju pomoći Arnu i dokazati da je ipak od ubojstva bilo nešto nadprirodno u igri. Patrick Wilson i Vera Farmiga su naravno opet fantastični u ulogama i tu nije potreban nikakav daljnji komentar, ali ono što je dodatno zanimljivo u vezi njihovih likova ovdje je što film od samog početka donosi još jedan događaj koji doprinosi napetosti, i to pogotovo u vezi Eda Warrena. S obzirom da ja ne znam puno o stvarnim ljudima na kojima su bazirani ovi likovi, morao sam tijekom gledanja jednostavno provjeriti koliko su dugo oni uopće živjeli. Možda sam si time malo pokvario napetost filma, ali osim toga bilo je sasvim dovoljno vrlo napetih i zanimljivih sekvenci koje su vrlo zanimljivo režirane. Pogotovo recimo završna sekvenca u tunelima. Film je ukupno manje jeziv i strašan u odnosu na prethodne, ali prikazuje vrlo zanimljivu priču, odnosno ovog puta za razliku od prethodnih nastavaka nekakvu nadprirodnu detektivsku priču, i ono što me oduševilo je prisutnost stvarnog negativca kojega naši junaci moraju pobijediti. I eto opet poveznice sa Marvelovim, odnosno DC filmovima u kojima James Wan također vrlo rado surađuje. Film je možda mrvicu predug, ima previše podzapleta, ali niti u jednom trenutku nije bio dosadan. Režija ovdje je sasvim zadovoljavajuća sa nekoliko vrlo zanimljivo osmišljenih sekvenci, ali nije kao Vanova u prethodnim filmovima. No rekao bi da to zapravo ne znači da je Chavez lošiji ili manje domišljat režiser, jer ovaj film je tematski vrlo drugačiji od prethodnih. Možda promijenim mišljenje kada pogledam La Lloronu jer sam primijetio da nema baš dobre ocjene, ali ja sam ovdje režijom sasvim zadovoljan, pogotovo u momentima u flashbacku kada imamo verziju standardne opsjednutosti duhom kao i u prethodnim filmovima. Ili recimo vrlo cool sekvencu u mrtvačnici koja me podsjetila malo na zadnje minute filma Hereditary. Osim toga film ima u jednom trenu i fora posvetu originalnom egzorcistu. Nakon filma sam pročitao nešto ukratko o stvarnom slučaju na kojem je film baziran i ne želim osobno suditi da li je film možda čak i neukusno prikazao suđenje, odnosno period do osude mladića za ubojstvo, jer ga film zapravo prikazuje u osnovi kao junaka i mučenika koji se bori za svoj život. Naravno, što se u stvarnosti dogodilo i da li je čak demonska opsjednutost bila stvarna i ubojica stvarno bio nekakav mučenik, nećemo nikada saznati, ali vjerujem da bi ovakav opis i prikaz u filmu mogao smetati nekim gledateljima. Vaše komentare na film, cijeli slučaj i franšizu pišite ispod, ostavite like ako želite i naravno pozdrav do idućeg videa.